U hrvatsko zdravstvo počeli su se polako uvoditi uređaji koji rade na principu umjetne inteligencije. Naša ekipa imala je priliku posjetiti jednu od tih bolnica. Priču o tome koliko takvi uređaji olakšavaju svakodnevni rad s pacijentima u bolnici u Krapini donosi nam Lucija Žeger. Demografske promjene i starenje stanovništva rezultiraju porastom broja pacijenata u bolnicama. Kako bi održali kvalitetnu uslugu, hrvatsko zdravstvo okrenulo se uvođenju inovacija i suvremene tehnologije. Samo umjetna inteligencija je jedan alat. Dakle, njena najveća vrijednost je u analizi podataka i u automatizaciji procesa. Što kliničkih procesa, operativnih procesa, ali to je jedan alat koji pronalazi svoje mjesto u izrazito zapravo širokom spektru unutar zdravstvenog sustava i može se nalaziti uzduž cijelog puta pacijenta od prevencije, dijagnostike, upravljanje lijekovima, do personalizirane medicine pa do nekakvih bolničkih procesa kao što je planiranje rada liječničkog osoblja, medicinskog osoblja, automatizacija pisanja nalaza i sl. Institut Ruđer Bošković nositelj je projekta pod nazivom Umjetna inteligencija za pametno zdravstvo i medicinu. U suradnji sa 16 partnera ciljem je osnažiti inovatore koji razvijaju rješenja poput telemedicine, robotike i digitalnih asistenata. Trenutno smo okupili 16 partnerskih institucija u Republici Hrvatskoj u privatno-javno partnerstvo, te smo osigurali 3 milijuna eura sredstava na period od 3 godine, 50% financiranih iz programa Digitalna Europa i 50% iz nacionalnog proračuna. Ono što je cilj je da zapravo pomoću tog poticanja inovacija ubrzamo digitalnu transformaciju, znači naših korisnika budućih, odnosno dionika iz startup zajednice srednje i malo poduzetništvo te dionika iz javnog sektora. Kako kažu, povod cijeloj priči došao je zbog problema koje inovatori imaju na putu do realizacije svojih ideja. Skupili su najbolje stručnjake iz svijeta zdravstva, skupili su vrhunske informatičke stručnjake i zapravo umjesto da se bave razvojem tog svog rješenja su jako puno vremena gubili na otkrivanje u koju kategoriju spada taj software temeljen na umjetnoj inteligenciji, kako ga regulativno odobriti, kako ga zapravo komercijalizirati jer je to sve skupa jako novo. S druge strane, ako pitate ostale inovatore u tom polju, veliki je problem u fazi razvoja gdje testirati takvu jednu tehnologiju, jer trebate ili pristup pacijentima ili pristup medicinskom zdravstvenom osoblju ili zapravo trebate pristup podacima. Naravno, taj pristup mora biti siguran i svi ti startupovi puno previše vremena gube na rješavanje jednakih koraka koji bi zapravo trebali postojati kao nekakva gotova kuharica za sve njih sa posloženim procesima. U Krapini postoje već 2 primjera korištenja umjetne inteligencije. Jedan od njih interpretira signale EKG uređaja. EKG, odnosno 24-satni holter EKG-a je zlatni standard u kardiovaskularnoj dijagnostici. No međutim, ono što ograničava dostupnost te usluge je upravo interpretacija tog signala. I samo slikovito za jedan 24-satni holter potrebno je do pola sata i čišćenja i pripreme signala i onda liječnika koji ima jako puno iskustva u interpretaciji tog signala da bi dobio nalaz. A sada testiramo algoritam baziran na umjetnoj inteligenciji koji to automatizira. Tako da od 30 minuta došli smo do svega nekoliko sekundi. U samo nekoliko sekundi podatke svojih pacijenata prikuplja i digitalna asistentica Megi. Odgovaranjem na njezina pitanja, pacijenti su aktivniji i u prevenciji i u liječenju određenih potencijalnih bolesti. Naša digitalna asistentica je u svakodnevnom kontaktu sa velikim brojem pacijenata. Ona ih podsjeća da redovito izmjere tlak. Na temelju dvotjednog mjerenja tlaka kreiraju se grafovi koji dolaze u ruke kardiolozima u Magdaleni. Na temelju tih grafova koje mi analiziramo utvrđujemo da li je pacijentu potrebna promjena terapije ili se indicira nastavak dosadašnji ukoliko su vrijednosti uredne. Dođete u neke godine, tipa 50-ak, imate 100 kila, stresni posao, 14-16 sati sjedite što u autu, što na poslu i
dođe neka situacija, malo je tlak povišen, naravno s vremenom, i dođete u situaciju da bi trebalo to malo pripaziti. I onda koristite Megi, shvatite da je tehnološki fora, imate nekih 20 zapisa kroz mjesec dana jer vas malo gnjavi i usput imate informaciju koja je predana doktoru koji se onda može oko toga malo i pogledati i brinuti se o tebi u konačnici. Zadovoljni pacijenti znače i zadovoljne liječnike, a osim zadovoljstva, što može biti veća motivacija od podataka da umjetna inteligencija može spasiti više od 400.000 života godišnje. A upravo je ovaj projekt prilika za Hrvatsku da bude pokretač digitalnih promjena u zdravstvu.